Ovako, holandski premijer, koji je jedan od lidera sa najdužim stažom u Evropi, ide na posao. I to nije izuzetak, nego praksa u razvijenim državama. Za razliku od njih, crnogorski funkcioneri gotovo da niđe ne mrdaju bez službenih auta i čuvara. A trebalo bi, ne zbog evropskih trendova, nego odgovornog ponašanja prema novcu svih nas. Kada uzmete u obzir činjenicu da su to naprosto policajci koji prate štićene ličnosti ne samo u Crnoj Gori, već svugdje vani gdje se ti zvaničnici nalaze, onda morate da shvatite da i mi kao poreski obveznici mnogo više plaćamo te policajce. A koliko tačno iz uprave policije nam nijesu saopštili, a izbjegli su da odgovore i koliko ukupno policajaca čuva leđa štićenih ličnosti. U skladu sa procjenom službi bezbjednosti, policija trenutno obezbjeđuje njih 14, a pravo na policijsku zaštitu 3 mjeseca nakon prestanka funkcije imaju i bivši funkcioneri. Iz uprave policije nijesu otkrili ko su oni, iako su se nedavno požalili da nemaju dovoljno službenika za pratnju. Onda se polemika nastavila vezana za popis, da uprava policije je sposobna da sve popisivače prati, tako da zaista imamo neke nelogičnosti u tim izjavama zaista čelnih ljudi bezbjednosnih službi. Ono što smatram jeste da je i nelogično da nam fali 1400 policajaca, da smo samo maltene unazad 10 godina imali opomene od Evropske komisije, da mi imamo jedno od prekobrojnih službi bezbjednosti u Evropi. A sve te nelogičnosti, ali i zloupotrebe korišćenja obezbeđenja u karikature pretače Goran Šćekić i nastavit će, kaže, jer smatra da većina funkcionera policijsku zaštitu koristi više nego što im je bezbjednost ugrožena. Da bi se stvorio utisak moći, vi morate da imate ispred i iza sebe ljude koji vas čuvaju. Jer moć nije samo u novcu i u položaju, u smislu u naredbodavnih odluka koje funkcioneri, odnosno političari, donose. Moć je i u tome kada dođu kod svojih prijatelja, komšija, da ih neko čuva. A da mogu i bez obezbeđenja, imali smo priliku da gledamo, ali kratko. Tako je nekadašnji premijer Zdravko Krivokapić prvog radnog dana došao na posao taksijem, dok su čelnici 43. vlade na jednu od sjednica otišli autobusom ili se čak u Njujorku vozili biciklom. Sve je trajalo koliko je bilo dovoljno da se to snimi i fotografiše. No ni za te potrebe to nisu činili njihovi prethodnici koji su 3 decenije bili na vlasti. Mislim da je sujet u pitanju. I oni osjećaju čak da građanin, odnosno njihov glasač, neće i glasati ako nema obezbeđenja. On smatra da je ta partija i da je lider te partije ili funkcioner, ministar koji je na određenoj poziciji, ako nema obezbeđenja, da je on nebitan. A da su nebitni i da nemaju privilegije koje uživaju punim plućima, pitanje koliko bi njih i bilo zainteresovano da se bavi politikom. Dok se to ne desi, jedno je sigurno da karikaturistima u Crnoj Gori neće faliti inspiracije. Crna Gora je jedna od rijetkih država na svijetu koja je raj za karikaturiste. Jer gdje se god okrenete, vidite karikaturu.